novi centar port Crvene zvezde Ivić, faulirao ga je Russell. Stošić pa ponovo Ivić, ali lopta za Davidsona. Mihajlović. Najdovski. Radinović. Belodedić. Jugović. Nesporazum Lukića i Radinovića, lopta za Porta Down. Inače, vreme u Segedinu je idealno za igru, temperatura oko 20 stepeni, a na stadionu koji može da primi oko 12.000 posmatrača, nekih 8-9.000 gledalaca, i to uglavnom navijača Crvene zvezde iz Vojvodine, zapravo iz cele Srbije. Davidson je prevario trojicu igrača Crvene zvezde, oštro je startovao Najdovski, ali se u tom startu izgleda i povredio. Junak je međutim Ilija Najdovski, stisnuo je zube i utakmica se nastavlja. Jan Karlis ima 25 godina. Nijedan igrač Porta Downa nije igrao u reprezentaciji Severne Irske osim golmana Mike'a Keenana. Stošić, lopta za Radinovića, Radinović u sredinu, tamo je bio Ratković, ali nije uspeo da ukroti loptu. Mihajlović. Radinović. Ivić. Gusta je odbrana Porta Downa i loptu iznosi Alfie Stewart. Organizatori ove utakmice, ljudi iz fudbalskog kluba Seget, učinili su zaista mnogo, ali naravno uz pomoć Crvene zvezde. 150.000 maraka je Crvena zvezda uložila u obnovu stadiona kako bi bili ispunjeni svi uslovi koje propisuje Evropska fudbalska unija za odigravanje utakmica evropskih kupova. Međutim, gostoprimstvo žitelja Segedina je zaista na visokom nivou. Uostalom, danas su Mađari štampali i specijalno izdanje jednog lista posvećeno ovoj utakmici, zapravo Crvenoj zvezdi. Intervencija golmana Keenana i panika u redovima Porta Downa. Evo prvog kornera u korist prvaka Evrope, u korist Crvene zvezde. Izvešće ga Milorad Ratković. Šta je? Dobro nabačena lopta. Kontranapad Porta Downa, ali usamljen je na polovini Crvene zvezde centar for Fraser i osmica Russell. Porta Down igra u formaciji 4-4-2 i zadnji red irskog tima, kao i kod većine engleskih klubova, svi su u liniji. Četvorka: Major, Carlis, Strain i Stewart.
Na sredini terena su Mitchell sa brojem 4, Dulin sa brojem 7, Russell sa brojem 8 i Greg Davidson sa brojem 11. Najistureniji Sandy Fraser 9 i Steve Cowan sa brojem 10. Jugović, Stošić, ruši ga Dulin, ali sudija ništa ne svira. Stewart, pa Major. Sada Dulin. Lopta prema centarforu Fraseru, na mestu je Tanjga. Najdoski. Radinović. Teče već sedmi minut utakmice u Segedinu, prvo kolo Kupa evropskih šampiona, Crvena zvezda Portadown, Severna Irska 0-0. Kovan, Jugović. Lopta prema Stošiću. Stošić, otkriva se Lukić, evo Ratkovića. I bit će to još jedan korner u korist Crvene zvezde. Drugi korner za Beograđane. U osmom minutu susreta. Još jedan udarac iz ugla za Beograđane. Vladimir Jugović. Interveniše Karlis. Na sredini terena sami Kovan i Belodedić. Stošić. Jugović. I dalje Jugović. Fudbaleri Portadowna još nisu došli do 16 terca Crvene zvezde, a igra se već 9 minut. Kovan. Russell. Filip Major. Stewart i Major kombinuju. Sada Karlis, Stewart i lopta za golmana Majka Kinana. Mihajlović i Fraser, lopta za Crvenu zvezdu. Čitava istočna i severna tribina stadiona u Segedinu ukrašena je parolama zvezdinih navijača, zvezdinih telija iz čitave Srbije. Jugović. Belodedić, pa Stošić. Mihajlović. Ispred njega Russell. Mihajlović se odlučio na udarac, ali bilo je to pretenciozno čak i za igrača sa tako jakim udarcem. Ostaje 0-0 u 11. minutu. Počeo je da teče 11. minut igre. Karlis. Najdoski ispred Kovana. Oh,
Lopta prema Dulinu. Karlis Dulin. Izbacuje Jugović. Jugović pa Stošić. Stošić prevario je Mičela. Sada vara i Dulina. Stošić. Ali preterao je u solo akciju. Ivić. Radinović pa Jugović. Davidson je za trenutak zaustavio Radinovića. Belodedić, Tanjka, Radinović, Najdoski. Stošić. Stošić i Karlis. Stošić centrira, ali nema tamo nikoga. Kinan bez problema hvata. Mihajlović je zaustavio ovu akciju. Najdoski. Radinović. Stošić. Mihajlović. Ratković. Stošić. Stošić prema Jugoviću. Ali gusti su odbrambeni redovi Forta Downa na ivici 16 terca. Teško je proći bez precizne kombinacije. Davidson. Paul Dulin. Filip Major. Dalje Major, sada Dulin. Nije uspio da zaustavi loptu Kovan. Ivić. Radinović. Stošić. Izbacuje loptu požrtvovani Paul Russell. Stošić. Ivić. Prevario je Kasela. Karlisa. Prekršaj Alfi Stewarta. Slobodan udarac u korist Crvene zvezde. U 14. minutu susreta kod rezultata 0-0. Slobodan udarac izvešće Vladimir Jugović. Dobro nabačena lopta i 1-0 za Crvenu zvezdu. 1-0 za Crvenu zvezdu. Miroslav Tanjka. Gol je postigao broj 3. Prvi gol Miroslava Tanjke u dresu Crvene zvezde. Došao je u beogradski klub u letošnjem prelaznom roku i direktor Crvene zvezde Dragan Džajić je upravo zbog ovakvih situacija, zbog takozvane skok igre i doveo Miroslava Tanjku iz Vojvodine u Crvenu zvezdu. Dragi Delije, naravno, direktor Džajić je pre svega mislio na skok igru u odbrani Crvene zvezde, ali sada je Tanjka pokazao da ume da ode u napad i da odličnim skokom postigne gol. Thank you.
15. minutu Crvena zvezda je posle slobodnog udarca koji je izveo Vladimir Jugović i izvanrednog skoka Miroslava Tange došlo u vodstvo od 1-0. Mihajlović. Stošić. Ivić. Stošić i Dulin. Ivić. Radinović. Kao osice su fudbaleri Porta Dauna, istina, tehnika im nije jača strana, ali su izuzetno borbeni, u ostalom kao i svi klubovi sa ostrva. Ratković. Zaustavlja ga Strain. Izvodio je loptu za svoj tim. Dragoje Leković na golu Crvene zvezde nema posla u ovih 16 minuta igre. Irci još nisu došli do njegovog gola. Igrao je rukom Miroslav Tanjga. I to će sada biti prilika da Irci prvi put ubace loptu pred gol Crvene zvezde. Slobodan udarac u korist Porta Dauna izvodi Paul Russell. Dobro nabačena lopta, ali i sigurna intervencija Dragoja Lekovića. Najdoski. Stošić. Jugović. Mihajlović. Traži Radinovića, ali interveniše Devica. Mihajlović. Jugović. Tanjga. Pogrešio je Tanjga, ispravio Belotetić. Stošić. Ratković. Ratković do Ivića. Ivić i Major. Tanjga pa Mihajlović. Mihajlović ima priliku za udarac. Oštar udarac Mihajlovića. I bit će to još jedan korner u korist Crvene zvezde. Precizan, vrlo snažan udarac sa preko 40 metara Siniše Mihajlović. Evo pogledajmo još jedan put. I mnogo muke imao je golman Michael Keenan. Četvrti korner u korist Crvene zvezde. Još jednom skače Tanjga. Ali sada nije šutirao na gol, nego pokušao da ubaci loptu u sredinu 16-terca. Najdoski. Ubacuje se Radinović. Lak plen za Kinana. Tačno 20 minuta igre na stadionu u Segedinu u prvoj utakmici Kupa evropskih šampiona, u takmičenju u kome Crvena zvezda brani naziv pobednika. Crvena zvezda protiv irskog šampiona Porta Dauna vodi sa 1-0 golom Miroslava Tanjge u 15. minutu. Russell. Karlis. Davidson. Stewart. Strain. Brian Strain.
pa Filip Major. Alfie Stewart. Jan Karlis, ponovo Stewart. Kao da traže predah irski fudbaleri. Ne odlučuju se da krenu na polovinu Crvene zvezde. Tanjga interveniše ispred Frazera, sada dobar skok Kovana, odnosno Davidsona. Belo Dedić, nije stigao Mihajlović. Mitchell. I sada bi fudbaleri Crvene zvezde morali da krenu prema 16-tercu Porta Downa, jer igrači irskog šampiona se dodaju na ivici svog 16-terca, na polovini svog polja, niko ih u tome ne ometa i tako teče vreme. Jugović, Stošić pa Jugović. Lopta prema Lukiću. Pa Ratković, pa Najdovski. Mihajlović. Mihajlović do Ratkovića, Ratković za Ivića. Ali spretni su fudbaleri irskog šampiona za trenutak bili. Nije uspeo Radinović da ukroti tu loptu. Dakle, Crvena zvezda na startu ovogodišnjeg kupa evropskih šampiona sa dosta problema. Najpre je najbolji strelac Evrope Darko Pančev odbio da igra protiv OFK-a Beograda i zbog toga je suspendovan i doputovao u Segedin. Potom je ovde u Segedinu ustanovljeno da Dejan Savićević ne može da igra i tako prvaci Evrope na startu ovogodišnjeg kupa evropskih šampiona igraju bez svoja dva, možda i najbolje igrača. No, na svu sreću, irski šampion nije protivnik takvog kalibra od kojeg bi se strepelo. I sve osim visoke pobede Crvene zvezde u večerašnjoj utakmici bilo bi pravo iznenađenje. Stewart. Karlis. Russell. Očigledno je da fudbaleri Crvene zvezde moraju igrati ofanzivnije, jer fudbaleri irskog šampiona, kao što vidite, već čitavih 5 minuta ne prelaze na polovinu našeg šampiona. 26. minut je počeo da teče. 1-0 u korist Crvene zvezde, ovog časa prekršaj Najdovskog. Slobodan udarac u korist Porta Downa. Loptu je uzeo Mitchell, sada Davidson. Dulin, ali tu je Belo Dedić, Radinović, pa Najdovski.
Lako odbrana Crvene zvezde izlazi na kraj sa slabo obučenim fudbalerima irskog prvaka. Jugović. I dalje Jugović, lopta za Ratkovića. Lep potez Ratkovića, ali niko tamo nije bilo. Uše se stercu porta dauna. Velo Dedić i Kovan. Mihajlović. Stošić. Desno je Lukić, levo Revo Ivić. Evo Ratkovića. Radinović. Stošić. Jugović. Najdoski pa Mihajlović. Ispred njega Rasel. Ivić. Prekošaj Frejzera. I centar for Porta Dauna vratio se ispred svog 16-terca. Na centru igrališta je samo Škot Lanđenin u dresu Porta Dauna, Steve Kovan u društvu Belodedića i Najdoskog. Evo Najdoskog, ali na pamet upućena lopta, tamo je Alfie Stewart. I sada se fudbaleri Crvene zvezde gotovo svi povlače na svoju polovinu umjesto da napadnu protivnika ispred njihovog gola. Davidson, evo vidite. Igra se 28. minut na stadionu u Segedinu. Crvena zvezda protiv prvaka Severne Irske Porta Dauna vodi sa 1-0 golom koji je Miroslav Tanjka postigao u 15. minutu posle odlično izvedenog slobodnog udarca koji je izveo Jugović. Najviši u skoku bio je Tanjka i Crvena zvezda je povela. Igra se uglavnom na polovini irskog tima, ali Crvena zvezda ipak dozvoljava Porta Daunu da drži loptu i čuva loptu oko svog 16-terca i tako prolazi vreme. Povređen je jedan igrač Porta Dauna, čini mi se da je to levi bek Jan Karlis. Sve će biti u redu. Još 16 minuta do kraja prvog poluvremena. Crvena zvezda i dalje vodi sa 1-0. Slobodan udarac u korist Beograđana, izvešće ga Vladimir Jugović. Jugović opet dobro nabačena lopta i opet odličan skok Miroslava Tanjke. Ali ovoga puta Tanjka je bio neprecizan, ostaje 1-0. Evo pogledajmo još jedan put. Iz slične akcije Crvena zvezda je došla u vodstvo. Tik pored leve stative golmana Kinana. Belo Dedić. Mihajlović. Duga lopta prema Radinoviću. Radinović do Stošića. Interveniše Karlis. Najdoski. Jugović. Ratković pa Mihajlović. Mihajlović između dvojice, lopta prema Ratkoviću, prema Lukiću, oprostite, i sada
najistureniji napadač Porta Downa, Kovan, ali vidite šta Irci rade. Igraju tako da im prođe vreme i da prime što manje golova. Još nepunih 15 minuta, odnosno 14 minuta do kraja prvog poluvremena. Menadžer Porta Downa, Ronnie McFell, poslao je na zagrevanje svu petoricu rezervnih igrača. Belo Dedić, pa Mihajlović. Mihajlović pretrčava Dulana, interveniše Stewart. I sada Ratković. Tanjka. Stošić do Najdoskova. Pokušavaju fudbaleri Crvene zvezde da nekako razvuku tim irskog šampiona, ali se Irci i dalje drže koncentrisano u svom šestestercu. Mihajlović, divna prilika, odlična intervencija Kinana, ali još traje ta akcija, šutirao je Radinović. I sada prekršaj fudbalera Crvene zvezde, bio je to Ratković. Evo pogledaj ko. Dobro je intervenisao Michael Kinan, bio je to izvanredan udarac Siniše Mihajlovića. Eto, to je Ronnie McFell, kažem, poslao je na zagrevanje sve svoje rezervne igrače. U Crvenoj zvezdi rezerve su Zvonko Milojević, golman, zatim Saša Nedeljković, Rade Tošić, Goran Vasiljević i Predrag Jovanović. Alfie Stewart. Sada Brian Strain. Duga lopta prema Kovanu. Lopta za Crvenu zvezdu. Stošić i Dulan. Belo Dedić. Radinović. Ivić. Ivić prema Ratković, ne, to je Lukić. Lukić, ali odmah su trojice igrača Porta Downa oko fudbalera Crvene zvezde koji ima loptu. A to znači da Beograđani treba brže da se oslobađaju lopte, jer tog časa su trojice zvezdaša slobodnih. Belo Dedić tek da bi i Leković bio u igri. U ovih 35 minuta Leković je samo dva puta intervenisao. Ratković, Lukić, Mihajlović. Duga lopta prema Tanjki. Utrčava Ivić, Ivić i Tanjka, evo prilike, ali prekršaj Ilije Ivića. Pogledajmo još jedan put, povređen je Filip Major. Thank you.
gurnuo ga je tamo u naletu Ilija Ivić, ostaje 1-0 za Crvenu zvezdu u 36. minutu golom koji je postigao Miroslav Tanjga još u 15. minutu. Evo prilike za dobar napad Crvene zvezde, Jugović pa Stošić. Stošić se odlučio na udarac i Crvena zvezda vodi sa 2-0. Vlada Stošić. Pogledajmo još jedan put. Stošić iz daljine, lopta je usput zakačila igrača sa brojem 6, Alfie Stewarta, prevalila Majka Kinana, ali svejedno taj gol se pripisuje Vladi Stošiću i Crvena zvezda je 7-8 minuta pre kraja poluvremena, pre odlaska na odmor, povela sa 2-0. Evo to su delije sa Karaburme, a ima ih odasvuda, ima ih iz čitave Vojvodine, iz čitave Srbije. Njih oko 7-8 hiljada. Uglavnom su to i jedini navijači na ovoj utakmici. Nešto malo Mađara ima na južnoj tribini iza gola irskog šampiona. Nekih 500 segedinaca došlo je da pozdravi fudbalere Crvene zvezde. Slobodan udarac za Irce izveo je Mičel, pravoj ruke Dragoju Lekoviću. Mihajlović. Stošić. Najdoski, Tanjga, Jugović. Jugović je oboren i slobodan udarac u korist Crvene zvezde. Jugović otkriva se na levoj strani Mihajlović, ali Jugović traži Lukića, Lukić u sredinu. Pokušaj da se pronađe Ivić, na mjestu je bio centarfora Brian Strain. Evo Straina. Duga lopta prema Kovanu, ali najbolji strelac Porta Downa, Steve Kovan, ne može oko da otvori pored iskusnih Ilije Najdoskog i Miodraga Belodevića. Stošić. Belodedić. Belodedić je odigrao karambol sa Kouvanom. Lukić. Odnosno Ratković i lopta za Majka Kinana. Najdoski bolji u ovom skoku od Steve'a Kouvana. Novi napad Crvene zvezde započinje Vladimir Jugović. Jugović prema Stošiću. Stošić vara Dulina. Dobar centar šut, ali samo do centar Halfa Stewarta i sada Mihajlović iz daljine. Peti korner u korist Crvene zvezde. Irci ne samo da nisu izveli ni jedan korner, nego nisu više od dva puta došli do gola Crvene zvezde. Vidjeli ste da Vladimir Popović, trener Crvene zvezde, savjetuje svoje pulene da krenu svi u napad. Jugović dobro centrira, interveniše Mičel. I evo sada kontranapada Porta Downa, ali valjda iz navike
ko vam vraća loptu na svoju polovinu umjesto da krene prema golu Crvene zvezde, dovoljno da se fudbaleri evropskog prvaka skoncentrišu, vrate u odbranu i evo novog napada, Ratković, Radinović, Stošić. Stošić je pogrešio, ali sada pokušava da ispravi Radinović. Jugović. Iz gledališta se čuje, šutira i šutira i... Možda su ti savjeti zvezdinih Delija i na mestu. Mihajlović. Stošić. Stošić prema Iviću. Ivić je pokušao da primi tu loptu. Lukić šutira, ali Kinan brani. Još po mom satu, tačno 3 minuta do odlaska na odmor. Evo, vidjeli ste ovu akciju Ivića i Lukića. Ostaje 2-0 u korist Crvene zvezde, golovima Tanke u 15. i Stošića u 37. minutu. Još jedan duel Kovan Najdorski, kapitan Crvene zvezde, pobjednik i ovoga puta, Mihajlović do Radinovića, Radinović Stošiću, Stošić vara Dulana, daje for Jugoviću, ali predug for i po svemu sudeći na odmor će se otići vodstvom Crvene zvezde od 2-0. Russell pa Mitchell. I evo sada ponovo lopta prema svojoj polovini. Karlis kreće u napad. Dulin, Mitchell, Major, Filip Mitchell, Karlis. Duel Radinović-Davidson, Davidson pobednik, Kovan i Najdorski. Evo vidite, još nešto više od jednog minuta i sudija iz Turske, Hasan Ceylan, koji nije imao mnogo posla u dosadašnjem toku igre, daće znak da je prvo poluvreme završeno. Da vidimo šta će biti od ovog trećeg ulaska u 16-terac fudbalera irskog šampiona. Skočio je Kovan, valjda prvi put uspeo da odnese loptu glavom, ali Leković je bio oprezan. Posljednji minut prvog poluvremena. Jugović, Paradinović, Stošić, ponovo Jugović, sada Mihajlović, Jugović, lopta za Lukića, Lukić u 16-tercu porta dauna, Lukić, odlična intervencija Majka Kinana. Kinan dokazuje da nije bez razloga bio 25 puta reprezentativac Severne Irske i to je šesti korner za fudbalere Crvene zvezde. Lopta je išla u gol, čini mi se intervenisao je Karlis, izbacio iz sa gol linije. Evo, istekao je 45. minut. Hasan Ceylan gleda na sat, svakog časa odsviraće kraj prvog poluvremena. Kovan. Tako su uglavnom završavali svi prelasci fudbalera Portauna na polovinu našeg šampiona.
slab je to protivnik za klasu jednog evropskog prvaka, za klasu jedne Crvene zvezde, iako Beograđani na ovoj utakmici igraju bez šestorice igrača koji su osvojili titulu prvaka Evrope. Ovog časa Hasan Čejlan svira kraj prvih 45 minuta, prema tome u Segedinu posle prvog poluvremena u prvoj utakmici Kupa evropskih šampiona Crvena zvezda Portdown 2-0. Nova jesenja politikine kartice. Ranije od jugoslovenskih klubova prvi je startovao Hašk građanski u Lincu u kupu Evropske unije protiv Trabzonspora iz Turske. Poražen je 3-2. Večeras pored Crvene zvezde u kupu pobednika kupova igra i Hajduk također u Austriji. Novi napad Crvene zvezde, fudbaleri evropskog prvaka su odradili svoje u prvih 45 minuta. Crvena zvezda je i igrom u prvom poluvremenu pokazala da zaista zna šta je evropska scena i kako treba igrati u evropskim klubskim takmičenjima. Mirno, staloženo, strpljivo, kad treba agresivno, i Beograđani su zaista na lak način došli do vodstva od 2-0. Bilo je još prilika, mogao je Lukić dva puta da se upiše u listu strelaca. Fudbaleri Portadauna su i slovima 3-4 puta došli do gola golmana Dragoja Lekovića. Nema izmena u sastavima ekipa. Isti timovi kao na početku, Ratković do Jugovića, pa Jugović do Mihajlovića. Mihajlović vara Majora, ali slabo centrira. Dakle, Crvena zvezda, 1 Leković, 2 Radinović, 3 Tanjga, 4 Jugović, 5 Belodedić, 6 Najdoski, koji je i kapiten tima u odsustvu povređenog Dejana Savićevića. Broj 7 Stošić, 8 Lukić, 9 Ivić, 10 Ratković i broj 11 Mihajlović. Za Portadown nastupaju 1 Kinan, 2 Major, 3 Karlis, 4 Mitchell, 5 Strain, 6 Stewart, 7 Dulin, 8 Russell, 9 Fraser, 10 Kovan i broj 11 Davison. Sudijsku trojku iz Turske predvodi kao glavni sudija Hasan Čejlan. Delegat ove utakmice je Francuz Michel Kitavžbjan. Koji je u poluvremenu skrenuo pažnju navijačima Crvene zvezde, a njih ovde u Segedinu, na stadionu koji prima nekih 12.000 posmatrača, ima otprilike 8.000, da ne pale petarde i baklje, jer kaže da će biti primoran da prijavi UEFA, to je po propisima Evropske fudbalske unije strogo zabranjeno. Uostalom, Crvena zvezda to najbolje zna. Hiljade i hiljade švajcarskih franaka otišle su u kasu UEFA zbog takvog ponašanja navijača. Da vidimo ovaj napad Portadauna. Centrirao je Paul Dulin, a Ilija Najdoski izbacio loptu van igre. I bit će to prvi udarac iz ugla za fudbalere irskog šampiona u 49. minutu utakmice. Davidson, interveniše Mihajlović, sada Ivić do Stošića. Mihajlović na drugoj strani, slobodan je Radinović. Radinović prema Stošiću, ali pogrešno. Kovan.
Udjelen, Szép Szabolcsot várják a főbejáratnál, Szép Szabolcsot várják a főbejáratnál szüleim. Belodedics, Jugovics, Lukic je fauliran, Čejlan ništa ne svira, sada Kovan. Davidson. Karlis, pa Kovan. Lopta i dalje za Porta Down. Russell. Greše futbaleri Severne Irske. Dobro započnu kombinaciju, ali je po pravilu loše završavaju. Da vidimo šta će uraditi Vlada Stošić. Strelac drugog gola za Crvenu zvezdu. Lopta za Jugovića. Jugović u sredinu. Udarac pored gola golmana Kinana. Evo, pogledajmo još jedan put. Vladimir Jugović, Miodrag Belodedić i Ilija Najdovski. To je trojka iz Barija. I evo sada velike greške Iraca. Ivić je u prilici, Ivić u sredinu, ali kakvu je šansu Stošić sada propustio. Kinan je uspeo nogom da odbije tu loptu. To više nije ni prilika iz kategorije 100%. Potpuno prazan gol. Golman Michael Kinan je bio na zemlji. Evo, pogledajmo još jedan put. Pogrešio je centar half Stewart, vratio loptu pogrešno do svog golmana. Ivić je dobro uradio, bio je u mrtvom uglu, vratio loptu prema Stošiću. Ali u toj brzini Stošić nije bio najprecizniji. Belodedić. Radinović. Aut u korist Crvene zvezde. Sada su Irci krenuli ofanzivnije, čak sedmorica igrača na polovini našeg prvaka, evo Lukića. Lukić je pogrešio. Ali greše i fudbaleri Porta Downa, evo Ivića u novoj akciji. Ivić i Strejt. Filip Major. Oštar start Miroslava Tanke. Tanga je faulirao centar fora Sandy Frasera. Čovjeka koji je postigao do sad jedini gol za ekipu Porta Downa u evropskom kupu šampiona prošle godine protiv portugalskog Porta. Ali Fraser se danas nije video na terenu u Segedinu. Tanjka, Ivić. Zaustavljen je Ratković. Greši Mičel, ali ispravlja Dulin. Strain. Major. Duga lopta prema Kovanu. Kovan prema Russellu. Dulin. Davidson. Davidson.
I gotovo svi napadi irskog prvaka završavaju ovako, ubacivanjem lopte u prazno, ali pogrešno. Major. Fraser, ali nije stigao Fraser. Najdoski. Teče već 56. minut utakmice, Crvena zvezda i dalje vodi 2-0. Mihajlović prekršaj Rasela. Belodedić. Ponovo Belodedić, lopta prema Jugoviću. Najdoski, Pastošić, Mihajlović. Ponovo Stošić. Evo sada Ratkovića. Dobar centaršut, Stošić u 16-tercu. Još jedan put Stošić, nema prekršaja. Fraser. Tanjga. Najdoski pa Belodedić. Radinović. Mihajlović. Lopta za Stošića. Ponovo duel Stošić i Stuart. Sada je Jugović uspeo za trenutak da zadrži loptu. Velika gužva u 16-tercu Porta Tauna. I konačno Mitchell rašišćava onako kako najbolje zna i ume. Mihajlović, pritisak fudbalera Crvene zvezde. Vidite kako se bori centar for Fraser, Jugović i ne samo on, već i svi ostali fudbaleri Porta Tauna. Sada je Mihajlović faulirao Pola Dulina. Minut utakmice na stadionu u Segedinu, fudbaleri Crvene zvezde u prvoj utakmici prvog kola Kupa evropskih šampiona u svom 17. nastupu na evropskoj sceni kao prvak Jugoslavije vodi protiv prvaka Severne Irske Porta Tauna sa 2-0 golovima Miroslava Tange i Vlade Stošića. Najdoski, kapiten Crvene zvezde, na ovoj utakmici bori se kao i uvek u dresu crveno-belih. Radinović. Mihajlović. Ratković. Interveniše Fraser, ali samo do Mihajlovića, tamo skače Ivić, a šutira Stošić. Evo vidite, u toku je 60. minut i dalje vodstvo Crvene zvezde od 2-0. Igra se uglavnom na polovini irskog prvaka. Samo na početku drugog poluvremena, u prvih 5 minuta, Irci su 2-3 puta bili
pred golom Crvene zvezde, izveli čak i jedan korner i to je bilo sve što su pokazali u ovih 60 minuta igre. Tanjga, ali pomoćnik Čejlana sa desne strane, Gimen, pokazuje da je Lukić bio u ofsajdu. Koriste fudbaleri Porta Downa svaku priliku da ukradu malo na vremenu. Sada je Najdoski pogrešno intervenisao, da vidimo šta će biti od ovog napada. Prekršaj Dulina. Kontranapad Crvene zvezde. Stošić. Stošić vara dva igrača Porta Downa, Davidsona i Karlisa. I dalje Stošić. Stošić, otkriva se Ratković, ali Stošić ide u solo akciju, sada Radinović. Radinović do Mihajlovića, Mihajlović traži prostor za udarac. Mihajlović, odličan udarac Mihajlovića i sada se obrukao Ivić. Još jedna prilika da Crvena zvezda poveća vodstvo. Jugović, divna lopta prema Ratkoviću, ali od svega samo sedmi korner za fudbalere Crvene zvezde. Ratković pa Mihajlović. Mihajlović, dobar centar šut, skače Ivić, skače Lukić, ali lopta za Mičela. Prekršaj Miroslava Tange. Trener Crvene zvezde Vladimir Petrović poslao je na zagrevanje jednog igrača, čini mi se da je to Predrag Jovanović. Predrag Jovanović, prošlogodišnji golgeter Tuzlanske slobode, ovog leta došao u Crvenu zvezdu, kao i Ivić, kao i Tanga. Dakle, jedno novo izdanje evropskog prvaka kreće u odbranu naziva pobednika Kupa šampiona. Rasel pa Mičel, ali tu je Mihajlović, neumorni Mihajlović do Ratkovića. Ne, to je Stošić. Isprečio se Mičel. Sada Frejzer. Interveniše Ratković. Radinović. Belodedić. Lopta za Mihajlovića. Ispred njega Frejzer. Mihajlović do Jugovića. Jugović za Belodedića. Belodedić se odlučio na udarac. I bit će to novi korner u korist Crvene zvezde. Osmi po redu udarac iz ugla za Beograđane. Izvešće Siniša Mihajlović. Toku je 69. i 70. minut igre, Crvena zvezda Porta Down 2-0, Crvena zvezda izvodi korner, Mihajlović, odbijena lopta, prihvata je Belodedić, kontranapad Porta Downa. Frejzer, lopta za Kovana, ali ispred njega Radinović. Yeah.
Evo vidite, još nešto više od 25 minuta do kraja utakmice. Crvena zvezda nadmoćnija, Crvena zvezda ofanzivnija, ali evo Porta down u izvanrednom napadu. Još traje ta akcija, ali spetljao se tamo najbolji strelac irskog šampiona Kovan. Ovo je moglo da bude opasno i ovo je bila prva 100% prilika za fudbalere irskog šampiona. Prva i jedina. Lukić. Usamljen je Ivić u napadu u odbrani Iraca. Ivić. Lopta prema Mihajloviću. Mihajlović pokušava da smiri tu loptu i sada greši Stošić. Skače Radinović. Frejzer i Ratković. Rasel. Odneo je prosto najdoski Stiva Kovana, ali sudija iz Turske ne svira ništa. Sada ista slika kao većim delom prvog poluvremena. Fudbaleri Porta Downa na svojoj polovini ispred svog šesnaesterca dodaju loptu jednom drugom i tek sada su fudbaleri Crvene zvezde krenuli da otmu loptu. Lukić. Lukić do Ratkovića. Ratković prema Stošiću, ali slab udarac Vlade Stošića. I ovog časa trener Crvene zvezde Vladimir Petrović traži izmenu, izaći će Ilija Ivić, a ući Predrag Jovanović. Najbolji strelac zrenjaninskog Proletera u prošloj sezoni Ilija Ivić, najbolji igrač tog tima. Dobio je priliku posle povlačenja Darka Pančeva, da tako kažem, da igra na njegovom mestu, ali u dve utakmice protiv OFK Beograda i protiv Porta Downa do sada Ivić se nije najbolje snašao. Nije dozvolio sudija Čajvan da Crvena zvezda izvrši izmenu, jer nije bilo prekida igre. Rasel. Zaustavlja ga Jugović. Ratković. Mihajlović. Jugović. Radinović. Mihajlović. Lopta za Lukića. Lukić do Ivića. Ni ovoga puta Ivić se nije najbolje snašao. Kovan i Najdoski. I zanimljivo je, prvi prekršaj Ilije Najdoskog. Prvi prekršaj po mišljenju sudije Hasana Čejlana.
u timu Crvene zvezde za Forta Downa, u Crvene zvezde izmena izašao je Ivić, ušao Predrag Jovanović. I evo sada još jedne dobre akcije Forta Downa. Tačno 20 minuta do kraja utakmice. Crvena zvezda i dalje golovima Tange i Stošića vodi protiv prvaka Severne Irske sa 2-0. Fraser, ali previše je hteo centar for Forta Downa. Jugović, Radinović, Predrag Jovanović, prvi kontakt s loptom i prva greška, nije uspeo da pronađe Lukića. Major, Jugović. Dobra lopta za Radinovića, ali zaustavlja ga Karlis. Jugović pa Mihajlović, sada Tanjka, ponovo Mihajlović. Lukić. Lukić i Karlis. Pokušao je Lukić da iznudi slobodan udarac, nije na to naseo turski sudija Hasan Čejlar. Još jedan duel Najdorski Kovan. Lopta za Lekovića. Belodedić, Paradinović. Najdorski pa Mihajlović. 28 minuta drugog poluvremena je već prošlo. Mihajlović. Jugović. Belodedić, Radinović, Radinović se odlučio na udarac iz vrlo teške pozicije, ostaje 2-0 za Crvenu zvezdu. Šesnaest minuta do kraja utakmice. Fudbaleri irskog prvaka mogu biti i itekako zadovoljni. Primili su samo dva gola, a mogli su bar 4-5. Međutim, jasno je da su protivnici prvaka Evrope tim skromnih mogućnosti. I naravno ne treba brinuti za sudbinu evropskog prvaka, bar u prvom kolu. Tanjka. Jugović pa Mihajlović. Mihajlović ponovo se odlučuje na udarac iz velike daljine, ali nekontrolisano.
Tanjga je sa centra igrališta zahvatio loptu glavom i ona je došla do golmana Majka Kinana. Ulazimo u finiš utakmice, posljednjih 15 minuta. Evo sada Jovanovića, ali ispetljao se Jovanović, međutim sudija Hasan Čejlan smatra da je to prekršaj i to će biti slobodan udarac u korist Crvene zvezde. Loptu ponovo namešta Vladimir Jugović. U 76. minutu igre kod vodstva Crvene zvezde od 2-0. Kraj lopte Mihajlović i Jugović. Da vidimo ko će šutirati. Šutirao je Mihajlović i 3-0 za Crvenu zvezdu. Siniša Mihajlović, fantastičan gol zvezdinog Topčije. I sada možemo reći, ovim golom Siniše Mihajlovića Crvena zvezda je prebrinula sve brige što se tiče plasmana u drugo kolo Kupa evropskih šampiona. 77. minut, golom Mihajlovića Crvena zvezda vodi sa 3-0. Upozorenje je delegata da navijamo koji sportski bez petardi i gini gondi. Molim vas da uslišite ovu želju. Hvala. Sve stvari su najzad došle na svoje mesto. Da, Crvena zvezda trebalo da vodi sa 3-0. Ali nešto, zahvaljujući nespretnosti najisturenijih napadača, Presvikrivića i Lukića, a nešto i vrlo dobrom golmanu Majku Kinanu, Portedown može biti zadovoljan što je primio samo 3 gola. Strain. Frazer do Najdoskog, Najdoski do Jugovića, Jugović do Mihajlovića. Mihajlović pravi malu egzibiciju, ali preteruje u tome. Dulin. Stuart. Carlis nazad do Kinana. Još 11-12 minuta do kraja utakmice. Crvena zvezda je praktično obezbedila plasman u drugo kolo Kupa evropskih šampiona. Zanimljivo je tek drugi prekršaj Ilije Najdoskog u toku dosadašnjeg u ovih 79 minuta igre. Jugović. Probudili su se i navijači Crvene zvezde većim delom drugog poluvremena. Pratili su igru prvaka Evrope i prvaka Jugoslavije protiv šampiona Severne Irske u tišini. Radinović. Jugović.
posljednjih 10 minuta utakmice. Mihajlović, najlepši gol na utakmici, postigao je Siniša Mihajlović. Igrač koji je mnogo doprineo prošlogodišnjem uspehu Crvene zvezde, osvajanju Kupa evropskih šampiona. Podsjetimo se, postigao je fantastičan gol iz slobodnog udarca u revanš utakmici polufinala sa Bayernom iz Minhena. Tanjka. Mihajlović. Jugović. Belo Dedić. Jovanović pa Mihajlović. Pogrešan pas Siniše Mihajlovića prema Vladi Stošiću. Mihajlović prema Lukiću, sada Jugović i Dulin u duelu. Jovanović i Jugović, Jugović u solo prodoru, lopta za Radinovića. Radinović čeka da se njegovi igrači rasporede, Jovanović je centrirao, Lukić skače. I još jednom Jovanović, od svega lopta za golmana Kinana. Još tačno 8 minuta do kraja utakmice. Golovima Tanjge u 15. Stošića u 37. i Mihajlovića u 77. minutu Crvena zvezda protiv Porta Dauna vodi sa 3-0. Prekršaj novog kapitena Crvene zvezde Ilije Najdoskog. Greši Rasel, Tanjga interveniše pa Mihajlović, Mihajlović prema Ratkoviću. Tanjga, Ratković. Nije uspeo da zadrži ovu loptu Stošić. Dulin. Trčava Rasel, ali Tulin to ne vidi. I sada lopta za Ratkovića. Prilika za kontranapad. Mihajlović. Mihajlović, ispred njega Frejzer. Mihajlović prema Stošiću. Mihajlović i prekršaj Mičela. Igrača sa brojem 4. Ovo je nova prilika da Siniša Mihajlović uputi još jedan snažan udarac prema golu Porta Dauna. Udaljenost nekih 30 metara, možda i 35 metara od gola Majka Kinana. 7 minuta pre kraja. Mihajlović 4-0. Siniša Mihajlović. Bravo, bravo za ovu majstoriju. 35 metara udaljenost, pogledajte. Je postigao također Siniša Mihajlović. U 84. minutu fantastičnim golom Siniše Mihajlovića Crvena zvezda je povela sa 4-0. A znate kako smo bili kaženi. Zato vas molimo i upozoravamo da ne ulazite u to. Frejzer je ponovo izgubio loptu. Ništa večeras nije pokazao centar for Porta Dauna, za koga se govorilo da je najopasniji u napadu irskog šampiona.
posljednjih 5 minuta utakmice. Bila je to igra mačke i miša, možemo slobodno reći, ipak je Porta Down preslab protivnik iza ovako i ovoliko izmenjen sastav evropskog prvaka Crvene zvezde. Do te mere izmenjen da samo petorice igrača iz sastava koji je ostvario najveći uspjeh u istoriji jugoslovenskog klubskog fudbala igra večeras u Segedinu. Mihajlović. Ne samo zbog dva efekta gola, nego i zbog toga što je pretrčao kilometre i kilometre večeras u Segedinu, Siniša Mihajlović zaslužuje epitet najboljeg igrača ove utakmice. Stošić. Dobro je igrao i Vlada Stošić večeras. Jovanović, ali pobegla mu je lopta. Još tačno 3 minuta do posljednjeg zvižduka turskog sudije Čejlana. Crvena zvezda je večeras u Segedinu kao domaćin, jer podsjetit ću vas još jedan put, najprej je usledila kazna Evropske futbalske unije zbog ulaska navijača na teren, posle revanš utakmice polufinala Kupa šampiona protiv Bajerna iz Mihena. UEFA je izrekla kaznu Crvene zvezdi da jednu utakmicu u evropskim kupovima ne može igrati na svom stadionu, a potom je usledila odluka Evropske federacije da svi jugoslovenski klubovi zbog stanja u našoj zemlji, bolje reći zbog rata, moraju kao domaćini svoje utakmice igrati do daljnje u inostranstvu. Crvena zvezda se odlučila za pogranični grad Segedin, u kome ima dosta srpskih kuća. Svi oni su zapravo ovde danas na stadionu u Segedinu, ali ne samo zbog njih, ljubazni, preljubazni domaćini su zaista učinili sve da budu pravi domaćini i Crvenoj zvezdi i šampionu Severne Irske Porta Downu. Posljednje 2 minuta utakmice. Hotel u kome su boravili fudbaleri Crvene zvezde 2 dana ovde u Segedinu, hotel Foraš, na mađarskom znači izvor, nalazi se u ulici koja nosi ime generala Jankovića. Postoji u Segedinu i ulica koja se zove Srpska ulica i u kojoj stanuju uglavnom svi stanovnici srpskog porekla. Svi su oni u ova 2 dana bili zaista preljubazni domaćini. Da vidimo šta će sada biti. Šutirao je, i to vrlo dobro, Milorad Ratković, ali ostaje 4-0 za Crvenu zvezdu. U posljednjem minutu susreta Crvena zvezda će izvesti još jedan 9. po redu korner. Siniša Mihajlović. I
još jedan, evo i jubilarnog 10. kornera za fudbalere našeg i evropskog prvaka. U posljednjim sekundama istekao je i 45. minut. Mihajlović, dobar centar šut, skače tamo Ratković, ali ne uspeva da ugura loptu u mrežu i po svemu sudeći prva utakmica prvog kola Kupa evropskih šampiona između prvaka Jugoslavije i prvaka Evrope Crvene zvezde i šampiona Severne Irske Porta Dauna završit će se visokom pobedom Crvene zvezde od 4-0 ovog časa. Vrlo dobri turski sudija Hasan Čejlan svira kraj, prema tome Crvena zvezda je odlično startovala u odbrani titule prvaka Evrope, savladavši istina neiskusnu i za kvalitete evropskog prvaka slabu ekipu Port Dauna sa 4-0 golovima Miroslava Tanjge u 15. minutu, Vlade Stošića u 37. i evo vidite Siniša Mihajlović u 77. i 85. minutu sa dva efektna pogotka iz slobodnih udaraca zapečatio sudbinu prvaka Severne Irske, možemo slobodno reći, iako se igra revanš utakmica 3. oktobra na terenu Port Dauna u Severnoj Irskoj, da je Crvena zvezda već u drugom kolu Kupa evropskih šampiona. Uz konstataciju da je utakmica odigrana u zaista sportskom ambijentu lepog stadiona u Segedinu, srdačan pozdrav iz Mađarske, doviđenja i prijatno.